započeo prezentaciju sa jednom novom parolom, a to je dosta je bilo glupocida. Ajmo razgovarati o pametnim stvarima. Samo malo. Pa da, jeste vi znači usvojili ovaj termin od Cimončića? Je, definitivno. To ćemo tražiti on je meni uvijek dragi čovjek koji ovak nema dlake na jeziku i jasno ubire i pokazuje prstom, nije problem i to se cijeni. Obzirom da smo danas čuli tu od više govornika da ima problema sa skupljanjem otpada, da je problem u tome da je to neefikasno, svi znamo o kakvim se stvarima radi. Evo ja ću vam danas probati u vrlo kratkom vremenu objasniti neke razlike između nadzemnih, podzemnih i polupodzemnih sustava koji su danas u upotrebi u Hrvatskoj. Prvi takav moj rad je bio objavljen na 11. međunarodnom simpoziju gospodarenja otpadom u Zagrebu, gdje sam prvi put ukazao na razlike između podzemnog i polupodzemnog načina sakupljanja. Nadzemni sustavi su svima nama dobro poznati, oni su puni stvari koje vam ja ne moram podcrtavati, jeste vi svi više manje svjesni o čemu se tu radi. Evo tu imamo jednu naplatu otpada prema zadanom volumenu. Vidite jednu kantu 240 litara kak je lijepo temeljito ispunjena. Vizualno zagađenje i smrad je nešto čega se mi uopće nismo dotakli, a prisutno je i sve više se o tome vodi računa u zemljama Europske unije. Ovo su neka rješenja iz Zagreba koji je po nekim statistikama jedan od najgorih gradova u Hrvatskoj s obzirom na način i rješavanje problema s otpadom. Takva sramota se pokušala skriti iza nekakvih nastambi, košarica, boreka, ograda, međutim kao rješenje se baš i nije pokazalo najbolje. Najnapredniji nadzemni sustav koji je implementiran u Dubrovniku, evo tu vjerujem da ima iz Dubrovnika, radi se o Big Belly sustavu koji preše otpad, ima relativno veliki kapacitet na malom prostoru, no izrazito visoku cijenu, puno senzora elektronike, što će znati od gospodina Horvata, što više senzora, to više probleme, bolje za nas mehaničara. Nepovoljan omjer cijene i građanima dostupnog volumena. Podzemni sustavi, tu u takve sustave spadaju sustavi liftova, ukapanje, zakapanje, prekapanje, ali cijena. To je bolja opcija, ali ne savršena. Znači, podzemni sustavi su napravili veliki korak unaprijed u odnosu na ove nadzemne sustave koje smo gledali. Otpad više ne smrdi, vizualno izgleda prihvatljivo, zauzimaju daleko manje prostora, nema krađe sirovina, no ima i dosta nedostataka. Koji su to, vidjet ćemo u nekoliko slajdova. Znači, govorimo tu o podzemnom sustavu liftova za spremanje kontejnera, 4 kontejnera po 1100 litara. Znači, prvi su prostorni, znači da bi dobili 1 kubni metar prostora za vaš otpad, morate iskopati 10 metara kubnih zemlje, što je, recimo, u gradu poput Dubrovnika neprihvatljivo. Znači, imate uz to i velike troškove dopravne i ugradnje, potrebna je teška mehanizacija da bi se ovakav sarkofag od 11,5 tona digao sa šlepera i prebacio u takvu jednu raku. Tu imate veliku devastaciju prostora, skupo izmještanje instalacija koje je nužno, ne možete takav sam smjestiti među instalaciju u centru grada i sve to imate za 4,4 metra kubna prostora. Sljedeći problem za takve sisteme je voda, što oborinska, što jugo koji natiska u naše luke mora ići na razinu plimu preko i onda se ta voda najčešće ulije ovakve podzemne spremnike. Tu imamo znači problem koji se u Šibeniku pokušao riješiti sa potomnim pumpama, no vidjet ćete kasnije u sljedećem slajdu da zbog kiseline medija u kojoj se te pumpe nalaze, te pumpe ne traju dugo. Isto tako, ne vodi se računa o kvaliteti betona koji upija podzemne vode i skladišti ih unutar samih spremnika. Veliki problem je to što korisnik nema informaciju o trenutnoj ispunjenosti kontejnera, pa se onda redovito dešava da se pretrpava prvi kontejner, odnosno kontejner koji je najbliže prolazu. To stvara
velika opterećenja na platformi i kao za posljedicu ima skupe popravke i vađenje i reparaciju takvih sustava koji nisu baš jeftini. Tolerancija o kojoj ovdje govorim je ova tolerancija tu, znači između podizne platforme i samog tijela spremnika. Znači ona je velika, a ako pogledate na YouTube film kako ti sustavi rade, učinkovitost je naziv filma, vidjet ćete da smeće upada između platforme i zida spremnika i tu truli, smrdi, uzrokuje stvaranje kiselina i otežava manipulaciju podizanja i spuštanja spremnika do te mjere da je koji put više spremnike nemoguće vratiti na mjesto. Otpad se s lakoćom rasipava, kontejneri nemaju pohlopac kao što vidite, niti kontrolu ispunjenosti. Znači, djelatnici koji izvlače taj kontejner najčešće naprave nered kod ovakvih sustava. Veliki prostor se gubi zbog toga jer ovaj sustav zahtijeva prostor za manipulaciju i vađenje kontejnera iz samog tog sustava. Znači, vi tu gubite 3, 4, 5 parkirnih mjesta koja su se inače mogla koristiti i ovako napućenim gradovima. Postoji još jedna velika opasnost, a to je da hidrauličko crijevo koje vidite tu po podu, u ovom trenutku se sustav spušta, može zapeti kao što je zapalo tu na ovoj snimci između lifta i poda i kod pasnuća takvog crijeva radnik se može ozbiljno ozlijediti. Ono što je nepobitna činjenica, to je da ulje pliva na vodi. U Šibeniku ima veliki problem s tim jer ovi poklopci za brze spojke ostaju otvoreni, padne kišica i spere ovo ulje koje se u taložniku nakupilo i onda se te mrlje koncentrično šire po onom lijepom bijelom kamenu i stvaraju vrlo sklisku atmosferu za naše gradske korisnike. Sljedeći podzemni sustav je sustav koji se vadi putem krana, kakav isto nije nepoznat tu u Dubrovniku, obzirom da su nedavno postavili ovakve sustave. Znači, koristi se kran na vozilu i sustav za ukipavanje na vozilu. Taj kran je dosta malog dosega i tu može se pojaviti problem jednako tako sa parkiranim vozilima. Ovaj sustav o kojem smo pričali su prvi u regiji počeli koristiti naši susjedi u Beogradu i mali otvor za ubacivanje i premali kapacitet prouzročili su veliko nezadovoljstvo građana. Od 1800 postavljenih ovakvih kontejnera, 800 je u prvoj godini bilo van upotrebe. Ovo je fotografija iz Dubrovnika, znači to je jedan od jednostavnijih, prema tome što je sustav jednostavnije, to je bolje i lakše za održavanje i manipulaciju. Plus, naravno, je nepotreban pristupni put, jednostavnije punjenje, no međutim, prilikom otvaranja punog kontejnera, jednako kao na onim prethodnim slajdovima, smeće se rasipava oko samog spremnika i zahtjeva čišćenje. Cijena je dosta visoka, dubina instalacije je oko 2 metra, potrebno je također izmještanje komunalne infrastrukture, podzemne infrastrukture ukoliko ih želite postaviti u niz, nepotrebna betonizacija i svega godina dana garancije. Dolazimo do polupodzemnih sustava, znači to ljudi često miješaju podzemne i polupodzemne sustave. Osnovna razlika u tome da kod polupodzemnih sustava se koristi dobar dio volumena nadzemno. Zašto je MOL proglašen za najbolji sustav gospodarenja otpadom u 2016. Evo sad ću vam pokušati ukratko to objasniti. Znači to je sustav koji je prisutan na tržištu već 25 godina. MOL je brand kao i Knauf, kao i Vespa, znači svi proizvođači, odnosno zastupnici komunalne opreme će vam reći za mnoge kontejnere koje liče na ovo da je to MOL, zato da vi znate o čem se radi, no međutim original je samo jedan. Znači MOL je prošle godine osvojio nagradu stručnog portala New Economy Awards, gdje prati globalni razvoj tržišta inovativnih tehnologija. U kategoriji čistih tehnologija našao se u društvu poput Siemensa, Tesla Motorsa, Googlea, Ikea, Toyota i Airbusa, ne znam da može biti jači. MOL je za inovativne rješenja koja pomožu pojedincima i tvrtkama na lokalnoj samoupravi da doprinesu tom zajedničkom cilju koji je učinkovito gospodarenje otpadom, koji je ključ
jednostavnost, vodonepropusnost, mala masa, veliki kapacitet od 6,5 metara kubnih, znači tu ima reciklažer itekako smisla da pošalje svoj kamion za jednu vrstu sirovine jer ima puno. Mala dubina ukopa od svega 1,5 metara, omjer ukopa i iskopa je 1:1. Znači da bi dobili 7 metara kubnih kapaciteta morate toliko zemlje iskopati van. Cijena je 3000 kuna po metru kubnom, dobijete 10 godina garancije i ukoliko to stvari zahtijevaju, uvjeti, možete ga izmjestiti jer se ovi sustavi ne detoniraju. U čemu se sastoji jednostavnost? Znači hrani se od ozgora, prazni se na donju stranu, znači što osigurava uvijek čisti pristup, što je ljudima, korisnicima izuzetno važno kod kontejnera za otpad. Koristi gravitaciju koja sabija otpad i fiziološka svojstva zraka, O2 koji ne podržava gorenje i CO2 koji gasi plamen, znači da se bilo kakav plamen može ugasiti sam po sebi prirodnim tokom. Instalacija među podzemnu infrastrukturu, nepotrebno je skupo izmještanje, znači ove fotografije iz Daruvara gdje je Molok instaliran na njihovom glavnom gradskom trgu u samom fontanu, brojne su bile instalacije, ušli smo unutra. 100% vodana propusnost i otpornost na slani med. Prednosti su teško dostupni tereni, stjenoviti tereni, arheološka nalazišta, tereni opterećeni podzemnom infrastrukturom, pod morem i ovaj jedini sustav koji je u funkciji za poplavljanje. Znači, nadzemni sustavi su otplavljeni, podzemni sustavi su poplavljeni. Još ću sam kratko da imam. Pražnje u sezoni moguće je nešto što do sada još nismo čuli imali. I s morske strane, i s kopnene strane, znate sami šta bi to značilo jednom Trogiru, recimo da u sezoni kada idem s biciklom proći da mogu isprazniti kontejner s morske strane. Podvodne instalacije imaju niz prednosti. Znači 20 metara kubnih imate za otpad, luka je dostupna i autohtonom stanovništvu i turistima i centar je svakog dalmatinskog grada. Pristup je iz kopna i s mora, premještanje je sukladno potrebama, znači imate nekakve festivale, stavite ga tamo. To je veliko olakšanje za arheologe. Rješenje za otoke bez komunalne infrastrukture tipa lafiti, kornati, omiljena prenoćišta nautičara, prevencija nastajanja otpada i bacanja zagađivanja mora, eliminacija skupih podvodnih akcija čišćenja i imate 3 odvojene frakcije za otpad. Danas imamo veliku rasprostranjenost, preko 400 instalacija po cijeloj Hrvatskoj, gdje u Hrvatskoj proizvodimo znači, sustav identifikacije, sustav dojave ispunjenosti, aplikacije za smartphone, interaktivne mape, detektore pomaka, naplatu po količini, GPS-R i ostalo. Obično znaju komunalci reći da je sve to super, ali da su vozila za pražnje skupa. Ovo je slika iz Pariza, jednog skupog komunalnog vozila, jedne konjske snage, koja je zadužena za prazniti Molok. Ova fotografija, gospodin Skurić, je tu, nije više s nama, evo iz Cavtata, gdje se Molokci prazne s ovakvim jednim kamionom od 3,5 tona. Ovo je proizvedeno u Hrvatskoj, nadogradnja koja je službeno predstavljena prošle godine i koja je bila svjetska i hrvatska premijera, znači nadogradnja Zavod Kiper koja radi na kamionu i pretvara vaše već postojeće komunalno vozilo u jednu smislenu cijelinu i to za manje 200.000 kuna. Obično kad pričam sa direktorima, onda kažu da je to dosta teško uklopiti u postojeći okoliš. Evo tu vam je Molok. Molok na Braču centar i tu su 2 u Rodosu u Grčkoj. Tako da, recimo, mislim da bi se moglo i Dubrovnik staviti vrlo jednostavno. Znači, zaključak je keep it simple, nek bude jednostavno. A ono čega nema, ne može se pokvariti. Još ću vam pokazati samo prostornu uštedu i pražnjenje za jednake volumene. Ako pogledate gornje nadzemne kontejnere, znači koliko prostora zauzimaju i koliko vam je prostora potrebno za manipulaciju. Polupodzemne kontejnere, jednaka stvar i full podzemne kontejnere. Ova tablica je gotova. Evo, samo da ljudi shvate još o čemu se to radi. Znači, tu je jedna usporedba sva 4 kontejnera sustava koja smo sad dodirnuli. Možete ih naći, ja vjerujem, na vašem CD-u koji ste dobili, mislim da prezentacija gore. Znači, najbitnije je volumen efektivni koji dobivate najmanje 900 litara, Molok nudi znači 6,5. Ono
što je bitno još vidjeti je masa samog spremnika koji je kod podzemnih sustava 11,5 tona, u slučaju Volota 250. I ono najglavnije cijena koja interesira sve vas na kraju, znači ovaj sustav koji smo gledali u Šibeniku, ovo je informacija iz Narodnih novina, sklopljeni ugovori, 203.000 kuna za 4,4 metra kubna, što vam ispada 46.000 kuna po kubiku. To je najskuplji sustav. Slijedi ga Big Belly koji daje kubik za najskuplji sustav je Big Belly 67.500 kuna po kubiku. Slijedi znači ovakav sustav sa liftovima i ovaj sustav koji smo gledali sad friško što je postavljeno u Dubrovniku košta 21.500 kuna po kubiku, dok je Molok 3.000 kuna po kubiku. Valja razmisliti tim više ako uzmete obzir da na Molok dobije 50 godina garancije za razliku od svih ovih prethodnih sustava. Evo, ja vam se zahvaljujem na strpljenju, nadam se da nisam bio previše naporan i da se vas malo probunio pred krajem. Bili ste iscrpni, neusputno. Hvala lijepo. Hvala lijepo.